Sveti mučenik Teodot i sedam devojaka mučenica, Tekusa, Aleksandra, Klavdija, Faina, Efrasija, Matrona i Julija. Teodot beše oženjen i beše krčmar u Ankiri za vreme cara Dioklecijana. Iako beše oženjen, življaše po reči apostolovoj, koji imaju žene, bit će kao oni koji nemaju, a krč mu držaše da bi mogao neposumnjano što bolje pomagati hrišćane. Njegova krčma bi sklonište gonjenim vernim. Tajno je slao Teodot pomoć razbjegnutim hrišćanima po planinama i tajno prikupljaše tela poginutih i sahranjivaše. U to vreme behu izvedena na sud i mučene za Hrista sedam devojaka. Biše mučene, porugane i najzad utopljene u jezeru. Jedna od njih, sveta Tekusa, javi se na snu Teodotu i reče mu da izvadi tela njihova iz jezera i sahrani. Po tamnoj noći pođe Teodot sa jednim drugom da ispuni volju mučenice. I vođen od anđela Božijih, uspete nađe svih sedam tela i sahrani. No drug taj izdade ga sudiji i sudija ga stavi na teške muke. No sve muke trpljaše Teodot kao da beše u tuđem telu, imajući sav svoj um udubljen u Gospoda. Kada mu mučitelj sve telo pretvori u rane i zube mu kamenjem razdrobi, naredi da se mačem poseče. Kada bi izveden na gubilište, mnogi hrišćani plakahu za njim, a sveti Teodot im govoraše: "Ne plačite, braćo, za mnom, nego proslavite Gospoda našega Isusa Hrista, koji mi pomože svršiti podvig i dušmana pobediti." Rekavši to, položi glavu svoju na panj pod mač i bi posečen 303. godine. Sveštenik neki česno sahrani telo mučenikovo na jednu uzvišicu izvan grada. Na tome mestu docnije bi podignut hram u ime svetog Teodota. Sveti mučenici Petar, Dionisije, Andrej, Pavle i Hristina. Petar divan mladić, Dionisije muž ugledni, Andrej, Pavle vojnici i Hristina 16-godišnja devica, svi ispovediše hrabro Hrista Gospoda i podneše muke i smrt za ime njegovo. Neki Nikomah koji s njima bi mučen, odreče se Hrista usred muka i najednom siđe suma, pa kao besan grizaše svoje telo i bacaše penu na usta dokle ne izdahnu. To je bilo 250. godine. Sveti mučenici Iraklije, Pavlin, Venedim, behu Atinjani, postradaše za veru u vreme Dekijevo. Za ime Hristovo biše sažeženi u peći ognjenoj.